Nacionalna služba za zapošljavanje i lokalna samouprava Kanjiže u holu Doma umetnosti u Kanjiži 13. put su organizovali sajam zapošljavanja uz učešće poslodavaca i nezaposlenih iz Kanjiške i Novokneževačke opštine. Svoje potrebe predstavilo je 19 firmi koje su iskazale potrebu za upošljavanje skoro 190 lica. Kao i na ranijim sajmovima odazvao se veliki broj nezaposlenih, njih oko 800 sa područja Kanjiške i Novokneževačke opštine. Poslodavci su iskazali potrebu za zapošljavanje konobara, trgovaca, mesara i drugih zanatskih zanimanja, od kojih neke firme imaju potrebu za upošljavanje nekvalifikovane sezonske radne snage. Nezaposleni su potencijalnim poslodavcima predavali lične biografije, nadajući se da će doći do zaposlenja. Među njima je dosta mladih, također i starijih koji su ostali bez posla, ali iako se broj nezaposlenih na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje smanjuje, do posla se ne dolazi lako. Ipak ohrabruje podatak da je rezultat prošlogodišnjeg sajma bio upošljavanje 96 lica, pa se očekuje da i ovaj sajam da rezultate u zapošljavanju.